I zato je rekao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem da je jedna od kategorija ljudi koji će biti u hladu Allahovog arša na sudnjem danu, mladić odrastu u pokornosti Allahu, mladić i devojke. Ti kad kao mlad insan sa 15, 20, 30 godina, pored svih izazova koji su pred tobom, društvo koje ti na grijeh poziva, strasti koje bujaju u tebi, ambijent u kojem ti je sve na dohvat ruki, nema koje grijeha, sve ti je dostupno i ti kažeš, neću to, hoću Allah. Znate li koliko je to kod Allaha veliko? Ti radi Allaha ostaviš ono što tebe živi, nosi i drži. Strasti svoje, društvo svoje, grijehe na koje većina čini, Allaha radi ostavi. Zar mislite da će takvog mladića Allah ostaviti na cjedilu? Zar mislite da će djevojku koja tako živi, gospodar poniziti sutra u braku? Zar mislite, zaista? To bi značilo da mi imamo loše mišljenje o Allahu. Nemojte da imamo loše mišljenje o Allahu. Pa i kad se iskušenje desi kao našem bratu, imamo lijepo mišljenje o Allahu. Allah zna zašto mu se to desilo. Allah iskušava ljude shodno imanu i vjerovanju. Allah daje robovima svojim ono što je za njih najbolje, a mi smo zadovoljni sa Allahom odredbom. Zato imajmo jedni drugi u dobama, braćo i sestre. Nema vrednije stvari na dunjalku nego da spoznaš zbog čega si ovdje. Zamisli čovjeka, momka, djevojku, dođe na fakultet, treba da bude tu 4 godine i prolaze mu 4 godine, nekom uplatio stipendiju, platio mu stan, kupio mu knjige, a on ne zna šta će tu. I generacija završi fakultet, dobiju diplome, nađu posao, a što si ti radio, ne znam, kaže. Jer ja onako bio tu. Zar na dunjalku koji je tako savršeno satkan, mi to vidimo po zakonima kosmosa, zar da na takvom dunjalku mi uzalud budemo, zaista nismo uzalud ovdje. Molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo.